službenik AMB-a i bivši policajac Petar Lazović odazvao se jutros pozivu nekadašnjih kolega da se izjasni o komunikaciji koju je imao sa članovima Kavačkog klana i njihovim vođom Radojem Zvicerom. Nakon obavljenog razgovora, Lazović je po nalogu specijalnog tužioca zadržan jer je tokom skoro tromjesečne istrage prikupljeno, po ocjeni istražitelja, dovoljno dokaza koji ukazuju na sumnju da je počinio čak 5 krivičnih djela. Stvaranje kriminalne organizacije, neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, krijumčarenje, nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija i zloupotreba službenog položaja. Gotovo istovremeno, pripadnici policije krenuli su u potragu za njegovim bivšim kolegom i prijateljem Ljubom Milovićem. Dio ekipe tražio ga je u hotelu Podgorica, sa kojim se povezuje, dok se dio uputio ka Grahovu, gdje Milović drži restoran Grahovac. Milovića ipak nije su pronašli u restoranu u kojem je prethodnih dana više puta viđen. Lazovića i Milovića dokumenti Europola, koje je u maju objavio portal Libertas, optužuju da su članovi Kavačkog klana. Prema porukama i fotografijama skinutim sa Sky aplikacije, oni su direktno uključeni u šverc velikih količina kokaina iz Ekvadora u Evropsku uniju i Australiju, ali i šverc oružja i cigareta za Kavčane. Transkripti i slike sa srpskim kriminalcima Veljkom Belivukom i Markom Miljkovićem dostavljeni su specijalnom tužilaštvu još prošlog ljeta, ali je slučaj 20. januara ove godine zatvorio specijalni tužilac Saša Čađinović, koji je smatrao da nema osnova za krivično gonjenje. Nakon što su dokumenti procurjeli u javnost, novi glavni specijalni tužilac Vladimir Novović naložio je da se formira novi predmet. Ta provjera rezultirala je današnjom akcijom hapšenja, koja je za poslanika Demokrata Vladimira Martinovića dokaz da borba za istinski nezavisni tužilački savjet daje rezultate. Martinović, koji je prethodnih mjeseci više puta javno pitao čelnike vlade i URE zašto nisu uhapšeni Lazović i Milović, portalu Vijesti je kazao da u Crnoj Gori ne smije biti nedodirljivih. Iz URE su poručili da je pravda konačno profunkcionisala i da su ovakva hapšenja najbolji odgovor demokratama koje su, kako tvrde, sve vrijeme neskriveno opstruirale ovaj proces. Iz DF-a su poručili da je na ovaj način utvrđena ključna odgovornost bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića i njegovog zamjenika Saše Čađinovića, koji, kako kažu, moraju također biti uhapšeni jer su prikrivali kriminalce, a optuživali i zatvarali poštene i čestite ljude. Lider Radničke partije Maksim Vučinić također je pozdravio hapšenje i rekao da se njime steže obruč oko lidera DPS-a Mila Đukanovića. Uhapšeni Lazović nadležnom specijalnom tužiocu bit će priveden najkasnije sutra.